U okviru akcije Otvorena vrata, Klinički centar Vojvodine organizuje laboratorijske analize krvi, tumor markera za prostatu za muškarce preko 50 godina, tumor markere za jajnike za žene preko 50 godina i ženama i muškarcima preko 50 godina, CEA tumor marker debelog creva. Iz Kliničkog centra Vojvodine apeluju da se na akciju odazovu građani koji ove preglede nisu sprovodili u prethodnom periodu. Uzorkovanje krvi za ove analize biće sprovedene u laboratorijama Doma zdravlja Novi Sad od 8 do 11 časova u nedelju u službi laboratorijske dijagnostike na drugom spratu objekta na Limanu 4, gde sugrađane koji nameravaju da obave ove analize upozoravaju da ne doručkuju. Na istom mestu i u istom periodu građani će moći da urade i analizu kompletne krvne slike. Iz Doma zdravlja poručuju da za ove preglede nije potrebna zdravstvena knjižica, pa je važno da najpre dođu oni sugrađani koji nemaju zdravstveno osiguranje.